Nakon kineskog predsjednika u maju i nemačkog kancelara u julu, još jedan svjetski lider stiže u Beograd. Sada imamo predsjednika Makrona za jednu državu sa nepunih 7 miliona stanovnika, više nego reprezentativno. I zaista na ponos svih građana i pokazuje jednu ozbiljnost i one politike koju pre svega personifikuje Aleksandar Vučić i njegovog ugleda u međunarodnim odnosima. Tako će se po četvrti put ove godine sresti dvojica predsjednika. Česte susrete prati i pojačana ekonomska saradnja. Prema podacima Ministarstva financija, u posljednjih 12 godina spoljno-trgovinska razmena dve zemlje je utrostručena i sada iznosi preko 2 milijarde evra. U Srbiji također posluje više od 100 francuskih kompanija, koje zapošljavaju oko 12.000 radnika. Na ovom mestu će se uz pomoć francuske firme za upravljanje javnim prevozom izgraditi jedna od stanica za budući beogradski metro. Početkom prošle godine ta firma potpisala je sa Beogradom ugovor u vrednosti od preko 900.000 evra. Početak izgradnje stanice najavljuje se za 2026. godinu. Ekonomska saradnja, međutim, prema mišljenju političkih analitičara, nije glavni razlog Makronove posete. U toj poseti naši sagovornici vide nastavak susretanja evropskih lidera sa zvaničnicima koji održavaju prijateljske veze sa Rusijom. Svi ovi predstavnici se razmirali po Africi, po Dalekom istoku. Dakle, svako sada u tom jednom veoma teškom i osjetljivom trenutku za svet pokušava da neku svoju poziciju učvrsti, da eventualno dođe do novih savezništva, novih prijateljstva, novih tržišta, novih partnera. Ja tako razumem i u poslu, da kažemo, francuskog predsjednika Srbije. U smislu, u Srbiji s oblasti gde postoji vrlo jak ruski interes, i uticaj, energetika i oružane snage, i to su sfere koje je Francuska identifikovala da može da svojim delovanjem neki način zameni Rusiju ili smanji njen uticaj. Tako da na tom tragu bi trebalo gledati Makronov interes da u okviru celih ovih posle koje imao uključi i Srbiju i investira u te odnose. Predsjednik Francuske tako poziva Srbiju da odustane od balansiranja među velikim svjetskim silama i posveti se pristupanju Evropskoj uniji. Srbija u potpunosti ima svoje mjesto u okrilju te Evropske unije, mjesto koje ima kao velika centralna zemlja ove regije, koja je sposobna ne samo biti glavni graditelj budućnosti pomirenja i saradnje u regiji, nego, ako želi, inspiracija i pokretačka snaga. U fokusu bilateralnih odnosa je i Kosovo. Upravo je Makron jedan od predlagača sporazuma o normalizaciji odnosa koje su predstavnici Srbije i Kosova potpisali prošle godine na Ohridu. Francuska ima očekivanje da se taj sporazum sprovede. Iza tog sporazuma stoji predsjednik te države lično i kancelar Nemačke, tako da ne bi trebalo očekivati neko veliko iznenađenje jer i njihov međunarodni kredibilitet stoji za tog sporazuma. Saradnja u oblasti energetske tranzicije, vojnog naoružanja, veštačke inteligencije, kao i podrška u daljoj integraciji i povezivanju Srbije sa zemljama Evropske unije. Teme su o kojima su lideri obe zemlje govorili tokom prethodnih susreta. Katarina Vojnović, Al Jazeera, Beograd.